Na revijalnoj utakmici na kojoj su nastupali poznati svjetski bivši fudbaleri koji uživo prate svjetsko prvenstvo u Kataru, odata je počast i Siniši Mihajloviću koji je preminuo 16. decembra 2022. godine u 53. godini života. Na toj utakmici učestvovala su velika imena poput Marka Materacija, Weslija Snydera, Nuna Gomeša, Gutija, a tu je bio i predsjednik FIFA Gianni Infantino. Uoči susreta minutom ćutanja odali su počast Mihi, dok je svima na dresovima bila ispisana njegova 11-ica, kao i Siniša.